Mala matura uzdrmala je Srbiju. Testovi su izašli iz štamparije, a đaci na ulice. Kakav je sistem u kome se školuju i odrastaju? Hoće li postati prepisivači ili buntovnici? Može li školstvo u Srbiji da se popravi? Na ova pitanja u studiju Južnih vesti odgovaraju inovator u obrazovanju Milan Petrović, direktorka osnovne škole Radoje Domanović Dušica Tričković i načelnik školske uprave Dragan Gejo. Pitanja možete postavljati i vi preko Twittera koristeći hashtag JVLive. Vidimo se u petak 21. juna u 18 sati. Uživo na Facebooku Južnih vesti.